Proslava krsne slave Boračke organizacije Republike Srpske Mitrovdana u Teslaću je počela služenjem svete liturgije u spomen hramu Presvete Trojice, poslije čega je uslijedilo služenje parastosa za sve srpske borce stradale u posljednjem otadžbinskom ratu i polaganje vijenaca na spomen ploče na kojima su uklesana njihova imena. Slavski obred je obavljen u duhu srpske pravoslavne tradicije. Predsjednik Teslačke boračke organizacije Stanko Stanković istakao je da je slavski dan ujedno prilika da se napravi osvrt na sve one aktivnosti koje su obilježile rad organizacije u proteklih godinu dana, među kojima je posebno izdvojio rad na monografiji o ratnim dešavanjima na prostoru opštine. Također je to bila prilika da u ovoj godini učinimo jedan iskorak u pravcu da zabilježimo ono što se događalo u prethodnom odbrambeno-otadžbinskom ratu na prostoru opštine Teslić, da uradimo monografiju koja je sada pri kraju i koja će biti prezentovana borcima i javnosti početkom godine, to je za Dan borca, i da ostavimo trag, znači pisani trag o onome što su radili srpski borci na prostoru opštine Teslić, zašto su položili 549 života, zašto je preko 3000 ranjenih srpskih boraca koji su svojim životima, svojim dijelovima tijela branili opštinu Teslić, stvarali Republiku Srpsku. Čestitajući krsnu slavu pripadnicima boračke organizacije, predsjednik lokalnog parlamenta Miroljub Letić rekao je da su borci dali nemjerljiv doprinos za slobodu i uopšte stvaranje i očuvanje Republike Srpske. On je naglasio da se iz opštinskog budžeta u granicama mogućnosti redovno izdvajaju sredstva za ostvarivanje dopunskih prava boračkih kategorija, cijeneći da je to obaveza koja ne smije biti dovedena u pitanje. U svakom slučaju da lokalna uprava i skupština opštine će i u narednom periodu obezbeđivati određena sredstva za populaciju boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca, porodica poginulih naravno, i da ćemo gledati da u svakom budžetu predvidimo čak i veća sredstva nego što su to u ovom periodu. Sigurno da to nije dovoljno i u svakom slučaju je neophodno da ta sredstva budu veća, ali evo, s obzirom na naše mogućnosti, kažem, trudit ćemo se da ne zaboravimo, ne samo da ćemo se truditi, nego nam je to i obaveza. Pored pripadnika boračke organizacije, slavskoj svečanosti prisustvovali su i predstavnici svih opštinskih institucija.